Komšić. Baljić. Čurić. Baktić. 1:0. Peti minut prvog poluvremena. Edin Baktić. 1:0 u korist Željezničara. 7. gol Baktića u kupu UEFA. Izvrsno je loptu uputio Baljić. Zahvatio je igrač sa brojem 4 Laslo Distl. Tamo se Đurić izborio, leđima odbio loptu, pa je još jednom mađarski igrač tamo samo dotakao i u čitavoj ovoj gužvi Baktić se najbolje snašao i iz drugog pokušaja pogodio mrežu. Prvo je trebalo da igra Čilić, a ne Komšić. Pa je u poslednji čas odlučeno da Čilić ostane, a da Komšić igra. Još jednom prilika. Baždarević, Baktić, ostaje 1:0. Kako je Baždarević majstorski proigrao Baktića. Škoro. Samardžija. Škoro, prilika za Željezničar. Škoro još uvijek. Nevjerovatno kakva je ovo prilika bila za Ćurića. Ostaje 1:0. Svi su na nogama. Stručni štab Željezničara se za glavu hvata. Škoro je imao priliku da sam sve to riješi. Uposlio je Ćurića i samo su santimetri od Baljić. Baždarević. Samardžija. Odnosno Baktić. Ostaje 1:0 za Željezničar. Baždarević. Samardžija. I nikoga u kaznenom prostoru. Baktić. Ćurić. 2:0. Kada već nije iskoristio onu 100% priliku ranije, sada se Ćurić iskupio. 2:0 u korist Željezničara. 27. minut drugog poluvremena. Baktićev prodor desnom stranom. Dobar centar šut. Samardžija je kratko odbio loptu i Ćurić 2:0. U ovom trenutku Željezničar je ostvario ono što želi. Do kraja utakmice još 17,5 minuta. Škoro! Nova prilika! Škoro! Baktić, ostaje 2:0. Gotovo da se ponovila ista ona situacija na početku drugog poluvremena kada je Škoro stvorio priliku Ćuriću, ali je pretjerao u solu akciju. Vodstvo Željezničara 2:0, a po šansama u drugom poluvremenu Željezničar je zaslužio ovo vođstvo i mogao je bar još 2 puta da zatrese mrežu Videotona. Ćurić. Još 6 minuta do kraja susreta. Škoro. Na lijevoj strani Samardžija. Škoro ponovo ide u solo akciju. Iznudio je prekršaj.
Baždarević. Desni bek i 2:1. Čuhaj. To su bila ona strahovanja. 43. minut drugog poluvremena. Čuhaj je postigao gol i sada je Videoton na pragu finala Kupa UEFA. Bezbroj šansi za Željezničar i na kraju dogodilo se ono. Baždarević. Šabanadžović. Baljić. Pahtić. Baždarević. Pahtić. Samardžija. Jedan od posljednjih pokušaja tukao je Čilić. Ostaje 2:1 za Željezničar, ali to nije dovoljno. Kraj susreta. Videoton je izborio plasman u finale Kupa UEFA. Željezničar je vodio sa 2:0. 3 minuta pred kraj. Čuhaj je pogodkom ostvario želje mađarskog tima. Treba sportski čestitati gostima, ali je Željezničar zaista večeras imao toliko šansi u drugom poluvremenu da je mogao mirno da čeka kraj ovog susreta. Ovako dogodio se pravi šok. Videoton ide dalje. Željezničar je pobjedio sa 2:1, ali time nisu ostvarene želje svih. Aplauz fudbalerima Željezničara. Gledalište ih pozdravlja za častan oproštaj od Kupa UEFA. Konačno, tako i treba to sve sportski primiti. Jest da je Željezničar bio također na pragu finala, ali Videoton je iskoristio svoju šansu.